Biće zanimljivo vidjeti tu borbu na početku Vranešu. Ovo nije prvo gostovanje u sportskoj hali Jezero. Dakle, Vranoš i Uroš Nikolić. Kao da se ne žuri, Gorosta su iz redova Metalca. I sada konačno je sve spremno da sudija Saša Maričić iz Kralja podbaci loptu i da vidimo kome će pripasti prvi napad u utakmici. Spretni Uroš Nikolić, lopta za Kragujevčane. Miljenović. Birčević. Jović. Bajt. Ponovo Jović. 8 sekundi za napad Radničkog. Odlučio se Stefan Jović na šut, nema koša. Do lopte je došao Dašić, koji se pominjao u nekim kombinacijama u prethodnom periodu, da je mogao da dođe i u redove Radničkog. Inače, verujem da ljubitelji košarke znaju da su broje Metalca u prethodnom periodu branili dvojica sadašnjih igrača Radničkog, upravo koji se borio za loptu, Stefan Birčević i kapiten Kragujevčana Stefan Sinovec. Lopta za gostujući tim, nema promene početnog rezultata, 9 minuta i 17 sekundi do kraja prve četvrtine. Nastavak akcije Metalca, Dašić, Đukanović. Dašić još jednom, na njega motri Jović, udvojen Dašić za 3 poena. Ništa od pogotka Živanovića. I konačno, evo i prvog prekršajne utakmice, upisan je Stefanu Birčeviću. Njegova, naravno, prva lična greška, a dva slobodna bacanja izvešće Vladimir Dašić. Inače, Metalac u ovom susretu nastupa bez povređenog Teodosića, koji je u prethodnom duelu sa Radničkim bio nezadrživ i gotovo svoj tim doveo na ivicu iznenađenja i pobede u tom duelu. Poentirao je Dašić, 1-0 vođstvo Metalca, sada i drugi poen za ovog košarkaša. 2-0, a Jović organizuje napad Radničkog. Birčević. Miljenović. Na njega motri Đukanović. Vajt. Ponovo Miljenović. Povratna lopta za Jovića. Ovoga puta predsjedan je Stefan Jović. Donosi izjednačenje. Živanović je već u novom napadu za Metalac. Lopta ide u širinu, Đukanović, da vidimo, za dva ipak, njegovi prvi poeni, ponovo Metalac u vođstvu, 4-2. Miljenović, Birčević, Vajt, Jović, spuštena lopta za Nikolića preko Vraneša, nema koša, do lopte je došao upravo Vraneš, Dašić, Đukanović, Vraneš, Dašić, nije lopta došla do Vraneša, Miljenović ide u kontru, Vajt, prvi poen za Terika Vajta na asistenciju Nenada Miljenovića, 4-4, 7 minuta i 35 sekundi do kraja prve četvrtine. Đukanović, Kruščić, sa distance, precizan Dragan Kruščić, treći put Metalac u vođstvu do sadašnjem toku susreta, 6-4. Miljenović. Jović. Prekršaj u napadu. Fauliran je Đukanović. Prva lična greška sada iza Stefana Jovića, dva prekršaja igrača Radničkog u nešto manje od 3 minuta igre, po jedan Jovića i Birčevića. 7 minuta i 9 sekundi je do kraja prve deonice susreta, 6-4, vođstvo gostujućeg tima. Kažem, ostao je na parketu Đukan Đukanović posle ovog duela sa bekom Radničkog. Jasno, bez obzira na, da tako kažem, uslovno rečeno, težinu ovog starta, nije bilo tu namere bilo kakve vrste Jovića da faulira
Đukanovića. Nadamo se da će se oporaviti i biti u mogućstvu da nastavi sa igrom. Još uvek mu se ukazuje pomoć i zbog toga u trenucima igra u prekidu. Pridigao se Đukanović. Odmoriće koji trenutak interesantno na klupi Radničkog. Umesto Đukanovića prvi put u igri Dragan Mitrović i u poziciji da organizuje napad svog tima. Za trenutak Nikolić ispred Vraneša, nezgrešni Vraneš nije uspeo potom da prihvati loptu, na drugoj strani ne uspeo ni kontra Radničkog. 3 na 1 ima sada Metalac. Dašić, četvrti poen, prvi iz igre. Za vođstvo 8-4 tima iz Valjeva. Miljenović. Oduze sada loptu Dašić, sam dolazi do svog šestog poena, odnosno vođstva Metalca od 10-4. 6,5 minuta do kraja prve četvrtine. Birčević. White. Teriko White siguran. Četvrti poen. Smanjuje vođstvo gostiju na 10-6. 6 minuta i 10 sekundi do kraja prve četvrtine. Mitrović. Kruščić. Povratna lopta za Živanovića, za tri, nema pogotka, ne dolazi do lopte Vraneš, prekaže sada Kruščića nad Jovićem. I ima Vraneš dijalog sa sudijama. Nije to sankcionisano, lopta za Kragujevčane. Usled prvog prekršaja Metalca u ovom susretu. Nikolić. Jović. Miljenović. Prejako je to bilo. Dašić. Za tri poena odlučuje se Vladimir Dašić i ne pogađa. Do lopte došao Nikolić, sada već Miljenović. Jović. Nikolić. Lahko i jednostavno reši ovaj duel sa Vranešom. Prvi poen, poeni Nikolića. 10-8, sada serija 4 zastupna. Košak Kragujevčan izgubio loptu Miljenović. Živanović. Dašić. Živanović. Vraneš. Sa distancije pokušava... Dašić dolazi do lopte i do novog napada za goste. Upisuje svoj osmi poen. 12-8. Dakle, u celokupnom susretu, do sadašnjem delu susreta, prednost gostiju. Zbog povrede iz igre mora Kruščić. Umesto njega Tomašević. Miljenović. Birčević, White. Nastavlja i White svoju seriju. U potreji, da tako kažem, za Dašićem. Njegov šesti poen. 12-10 vođstvo gostiju. Mitrović. Dašić. Nema novih poena Dašića. Do lopte dolazi Nikolić. I tehnička greška za Dašića. 4 minuta i 11 sekundi do kraja prve četvrtine. Najde prizadnji pojedinac do sadašnjeg toka, Vladimir Dašić. Kažem tehničkom greškom. 8 poena postigao je Dašić do sada. I evo prilike da Radnički dođe do iznačenja i do rezultatskog preokreta. Da vidimo dva bacanja Miljenovića. Njegov prvi poen u utakmici. Dovodi Radnički na zaostatak od svega jednog poena, 11-12. I ostaje tako posle drugog pokušaja. Lopta sada sa sredine terena
za igrače u belim dresovima. Jović. White. Nikolić još jednom duel sa Vranešom. Ovoga puta sve to bilo dobro, osim šuta ka košu. Ostaje prednost Valjevaca na semaforu. Mitrović. Blokada Nikolića. Da vidimo prekršaj kome je suđen. Čini mi se Miljenoviću. Vidjet ćemo za koji trenutak. Ne, ipak Birčeviću. Zapravo, ipak Urošu Nikoliću. Prva lična greška. Dva slobodna bacanja za Dragana Mitrovića. Bio treći timski faul igrača Radničkog. Prvi poen za Mitrovića. Plus dva za Metalac. 13 prema 11. I ostaje taj rezultat. Neprizan drugom pokušaju Mitrović. Jović. White. Nema trojke Vajta. Vraneš bez potrebe da skače. Došao do opte. Mitrović. Živanović. Ponovo igra u prekidu. Zbog prekršaja Jovića. Njegova druga lična greška. Jović je prvi igrač sa dva prekršaja. Promena u Radničkom. Borisov će u igru umesto Jovića. Na liniji penala Živanović upisuje svoj prvi poen. Dono tri poena prednosti za Metalac. 14-11. Ponovo polovičan učinak sa linije slobodnih bacanja gostujućih igrača. 14-11. 3 minuta i 20 sekundi do kraja prve četvrtine. Nikolić. Miljenović. Kratko je to bilo. Mitrović. Sada poentira Mitrović iz igre. Treći poen. 16-11 plus 5. Najveća prednost koju su gosti do sada imali. Nekoliko navrata bilo je nerešeno, a kažem, najčešće Metalac imao prednost u ovih u toku ovih minuta u prvoj četvrtini. Miljenovićeva prva lična greška. Dva slobodna bacanja za Dašića. Neprecizno na prvom pokušaju. Nastavlja se ta serija promašaja, rekao bih, igrača Metalca sa ove pozicije. U drugom pokušaju siguran, 9. poen za Dašića. 11 Radnički, 17 Metalac, 2 minuta 38 sekundi do kraja prve deonice meča. Miljenović, Nikolić. White. Još jedno je promašio White, ali izborili su igrači Radničkog, dodatni napad. Miljenović. Nikolić. Miljenović podigao je Vraneša i preko njega potom i poentirao. Treći poen za Miljenovića. 17-13, vođstvo Metalca. Mitrović. Dašić, ne dolazi pas taj do centra gostiju. Miljenović na drugoj strani. Birčević zaustavljen pod košem Metalca prekršajem. Minut 44 do kraja prve četvrtine. Druga lična greška za Dašića. Dašić je i prvi igrač u Metalcu sa dva faula. Jedan ima Kruščić. Borisov. Nikolić.
Siguran je, to je njegov četvrti poen. Ponovo Radnički hvata rezultatski priključak. 17 prema 15. Uskoriće u igru Dujković u timu Metalca. Vraneš. Živanović. Dašić. Povratna lopta za Mitrovića. Ide ona sada na Vraneša i evo prvih poena Slavka Vraneša. 19-15. Miljenović. Pokušaj da tekše poslednji minut u prvoj četvrtini. Borisov, odličan dribling Borisova, šteta, nema pogotka, lopta kod Dašića. Mitrović. Vraneš. Ovo pas za Dašića na poziciji niskog posta. Dašić. Nije uspio iz teške pozicije da uputi loptu ka košu. Vajt, Birčević. Sada blokada Vraneša. Dašić, 20 sekundi do kraja. Ima mogućnost Metalac do kraja da čuva loptu i ovaj napad rešava u poslednjem trenutku. A vidjet ćemo Mitrović na što će se odlučiti. 7 sekundi je do kraja. Vraneš. I ulazi ta lopta, prolazi kroz obruč, priznaju se i ovi poeni. Dakle, posle 10 minuta igre, 21-15, vođstvo Metalca. Nalazimo se na početku druge četvrtine utakmice u hali Jezero između Radničkog i Valjevskog Metalca. Posle 10 minuta prednost gostujućeg tima 21-15, u čim redovima sa 9 poena najefikasniji je Dašić, 4 postigao Vraneš, 3 Mitrović, na drugoj strani 6 poena Teriko Vajta, 4 Nikolića i 3 Miljenovića. Za 3 poena Stefan Birčić, evo prve trojke na utakmici. 18 prema 21 u ovim trenucima. Mitrović, Živanović. Odmah vraća trojku Živanović svojim četvrtim poenom. Ponovo plus 6 za goste. 24-18, Miljenović. Borisov. Nikolić ide na Vraneša. Borisov potoše gostiju. Nagrađen za ovu upornost prekršajem Živanovića. 9 minuta i 6 sekundi pre kraja poluvremena. Lopta sa osnovne linije ispod koša gostuju za igrače Radničkog. Vajt. Još jedan promašaj Vajta. Dujković.
Dašić. Živanović. Još jednom za tri, prejako. Birčević je došao do lopte, Miljenović. Lepa akcija koju svojim šestim poenom je završio Uroš Nikolić. 24-20. Mitrović. Iz teške pozicije lopta ne dolazi do obruča. Miljenović. Birčević. Peti poen Stefana Birčevića. 24-22. Prilazi Radnički ponovo na zaostatak od dva poena. Mitrović. Živanović. 8 sekundi za napad gostiju. Dašić za 3 poena. Nema koša, da vidimo, igra u prekidu. Sudija Marićić pokazuje da je to lična greška Nikolića, umesto koga sada u igru ulazi Mijatović. Druga lična greška Nikolića, po dva prekršaja on i Jović, odnosno Dašić na drugoj strani. Nastavak akcije Metalca. Dujković. Mitrović. Dašić. Odnosno, bio je to Živanović, izvinjavam se. Lopta za Radnički. 7 minuta 34 sekunde do kraja poluvremena. Evo i tajmauta koji je zatražen sa klupe Metalca. Istekao je minut odmora. Lopta za Kragujevčane. Borisov će vratiti u igru. Miljenović. Mijatović. Prvi pokušaj šuta, nema pogotka, ali nov napad za Radnički. Miljenović. Mijatović, Miljenović. Još jedno Mijatović, sada je podigao Dujkovića. Potom izblokira malo i neodlučan, da li da asistira ili šutira. I na kraju njegova prva lična greška. 7 minuta i 2 sekunde do kraja poluvremena. Vodstvo Metalca 24-22. Mitrović. Dašić. Dobro ga je zatvorio sada Mijatović. Mitrović. Dašić. Ide ta lopta na Kruščića, ali nema novih poena za goste. Vajt. Borisov. Mijatović još jednom za tri. Nema koš ovoga puta. Prekršaj. U gestikulaciji rekao bih Birčevića, upravo tako. Njegova druga lična greška. A treći prekršaj Radničkog u drugoj četvrtini. Mitrović. Živanović. Dujković.
Živanović zaustavlja tu akciju. Mijatović, lopta i dalje za Metalac, ali još samo 8 sekundi za napad. Dašić ostavlja na šutu, ali neprecizno. Prekršaj. Prekršaj Terika Vajta. Dvostruka izmena sada u Radničkom. Miljenović i Birčević izlaze iz igre, umesto njih Ćapin i Vuksanović. Sada puno vreme za napad Metalca. Živanović, Mitrović, Dašić, Hruščić za dva, nema koša, Vajca loptom, Ćapin, Borisov, trojka Miloša Borisova i konačno Radnički u vođstvu, prvi put na ovoj utakmici u 15. minutu, dakle, 25-24, Mitrović, Dašić, Hruščić, Dujković, Mitrović, 5 sekundi za napad. Mitrović preko Ćapina, pogađa. Njegov peti poen. 26-25, rezultatska klackalica u ovim trenucima. Ćapin. Vajt. Vuksanović. Okružen trojicom igrača u jednom trenutku. Ćapin za 3. Sigurno nije Aleksandar Ćapin. Da li to kreće? Serija pogodaka izvan 6.75, igrača Radnička, vidit ćemo, 28-26, Mitrović, Živanović, ne dolazi lopta do Dujkovića, ali od Ćapina izašlo van terena, 6 sekundi još za akciju u gostiju. Za 3 iz daljine pokušao je Dragan Mitrović, nije pogodio. Borisov, Ćapin. Pogodio je i Aleksandar Ćapin. Druga trojka, 6 poena ukupno. 31-26, novi tajmaut zatražen sa klupe Metalca. Isteklo je još jedan minut odmora u prvom poluvremenu, 31-26. Radnički je ne tako davno prvi put došao u vođstvo kod rezultata 25-24, a sada već ima i plus 5. Mitrović. Dašić. Živanović postiže svoju drugu trojku, sedmi poen ukupno. 31-29. Nešto više od 4 minuta do kraja prvog poluvremena. Vajt. Ćapin. Borisov. Prejako. Iz jednog pa iz drugog puta ne uspeva. Mijatović sada je izblokiran. Borisov.
Živanović. Mitrović. Tomašević za dva, nema koša, Ćapin hvata loptu. Nogom je igrao Nikola Tomašević, izmena u metalcu, u igru će Stefan Balmazović i to umesto Tomaševića. Lopta sa strane za Radnički već je vraćena u igru. Vuksanović. Prejako. Živanović. Nije mogao između dvojice. Ipak lopta će dalje biti u posjedu igrača Metalca. 19 sekundi imaće na raspolaganju za realizaciju akcije. U igri će vratiti upravo Živanović. Dašić. Za tri. Siguran Dašić. Njegov 12. poen kojim je ponovo dovoljno Metalac u vodstvu, dakle uzvratili su igrači iz Valjeva sa serijom od 6-0 posle vodstva Radničkog 7-0, izvinjam se, posle vodstva Radničkog 31-25, sada 32-31 za Metalac. Uporni Ćapin doprinio je da Boristov dođe do lopte. A poziv za Ćapina. Borisov. Ne može Mijatović ispod koša da pogodi. Lična greška Miloša Borisova. 2 minuta i 10 sekundi do kraja prvog poluvremena. Muzika. 32-31, prvi prekršaj upisan Borisovu, dva slobodna bacanja za Stefana Živanovića. Neprestan u prvom pokušaju. Nije u drugom. Ne pogađa, ali ostaje Metalac u vođstvu 32-31, nešto više od 2 minuta do kraja poluvremena. White. Igra u prekidu, a da je ruku mora da podigne upravo Živanović. Tek će ukupno peti faul igrača iz Valjeva, a drugi u ovoj drugoj četvrtini, minuti 54 pre kraja poluvremena. Borisov. Mijatović. Borisov. Vuksanović. Ćapin za tri. Nema koša ovoga puta. Napad ekipe Metalca. Mitrović. Dašić. Ne pogađa, jasno i vidljivo. I neko bih razumljao Dašić sa potpuno slobodom u igri. Promašio je sada i Borisov. Živanović. Nema ni njegovih poena. White. Borisov. Novi promašaj. Ostaje vođstvo gostiju. 32-31, pokušao je teče poslednji minut u prvom poluvremenu. Mitrović. Balmazović. Lopa za Dašića. 14. poen. Jedinog igrača sa dvocifrenim poenterskim učinkom. 34-31 prednost Metalca. 30 sekundi do kraja. Vuksanović. Borisov. Ćapin. Vuksanović. Da komplikuje Vuksanović. Potom promašio. Mijatović izborio loptu. Borisov za tri. Siguran.
Njegova druga trojka, 6 poena ukupno za nerešeni rezultat 34-34. Dašić nije uspeo da pogodi u nogu Vuksanovića. 2 sekunde pre kraja imaće radnički loptu, ali traži prethodno trener Miroslav Nikolić time out. 34-34. Dve sekunde do konačnog raspleta u prvom poluvremenu. Lopta za Radnički, nerešeno je 34-34. Da vidimo šta se može za ove 2,5 sekunde, da budem precizan, bar tako stoji na svim semaforima koji su uključeni i nalaze se u službi ove utakmice. Jeriko Vajić će loptu ubaciti u igru. Svi igrači Radničkog na polovini Metalca, Mijatović za tri, izašla je lopta iz obruča, ostaje posle 20 minuta igre nerešeno 34-34. Očekujemo početak drugog poluvremena utakmice 9. kola Agrožive košarkaške superlige između Radničkog i Metalca. Nerešeno je 34-34 posle 20 minuta igre. Prvog četvrtinu Metalac je rešio u svoj korist 21-15, u drugoj bilo je 19-13 u korist domaćina. U Radničkom sa po 6 poena najefikasniji su Ćapin, Borisović, Borisov, Nikolić i Vajt. 5 je postigao Birčević, 3 Miljenović, a 2 Jović. Na drugoj strani 14 poena Dašića, 7 Živanovića, 5 Mitrovića, 4 Vraneša i po 2 Kruščića i Đukanovića. Metalac bolji u šutu za 2 poena, 43%, Radnički 33%, nešto bolji Kragujevčani za 3 poena, 5 trojki, 14 pokušaja, odnosno 36%, 3 trojke Metalca i 10 pokušaja. Takođe Radnički u prednosti kada su skokovi u pitanju, 24-21. Reći ću i to da u prvom delu 4 osvojene i 5 izgubljenih lopti gosti, odnosno 4 osvojene i 5 izgubljenih takođe domaćeg tima i 10 asistencija Radničko, odnosno 6 Metalca. Prvi napad u nastavku susreta za Metalac. Mitrović do Balmazovića, Tomašević. Ali ponovo na prilično srećan način dolaze gosti do vodstva, a spretni Dašić upisao svoj 16. poen i donao novu prednost svom timu 36-34. Radnički upravo napadu u nastavku susreda. Ćapin, Birčević, zaustavlja ga Vraneš, udvojen sada i od strane Dašića. Ćapin asistira prema Nikoliću i iz drugog pokušaja Nikolić. Osmi poen, najefikasniji u redovima Radničkog, nerešeno 36-36. Mitrović. Tomašević. Mitrović. 4 sekunde za napad Metalca. Zaustavlja tu akciju Sinovec. Sipa ga je sustigao Vraneš. Nema promjena rezultata i dalje nerešeno. Balmazović, Dašić. Sada blokada Nikolić, ali prethodno suđen prekršaj Birčeviću.
Njegova treća lična greška. Znatno veći broj prekršaja Radničkog u odnosu na Metalac. Tek pet prekršaja Valjevaca u prvom poluvremenu. A 10 igrača Radničkog. 14 sekundi imaće Metalac za nastavak ovog napada. Vraneš, Mitrović, Balmazović za 3. Lopta kod Birčevića. Ćapin, Vajt. Nagazio liniju Teriko Vajt. Nisu se baš najbolje razumeli Ćapin i Vajt u ovoj poslednjoj akciji. 36-36 i dalje rezultat koji stoji na semaforu. 8 minuta i 13 sekundi do kraja treće četvrtine. Mitrović, Vraneš. Spretnije tu Nikolić. Ćapin. Birčević. Pronalazi Sinoveca, prvi poen i kapitena Radničkog. Vodstvo Kragujevčana 38-36. Nije igrao Sinovec u prvom poluvremenu protiv svog nekadašnjeg kluba. Tomašević. Dašić. Rolling Dašića. 18. poen. Novo iznačenje 38-38. Ćapin. Sinovec. Birčević, Sinovec. 8 sekundi za napad. Nečkala se ova lopta, na kraju je priskočio Nikolić, 10. poenom doveo Radnički ponovo u vođstvo, 40-38. Tačno 7 minuta do kraja treće deonice. Mitrović, Dašić, Balmazović. Ništa nije suđeno, ali na kraju lopta za Radnički. Reaguju sa klupe Valjevaca, u igru će Dujković umesto Vraneša. Prethodnih skoro 24 minuta Vraneš je proveo u igri tačno od početka utakmice pa sve do ovog momenta. Ćapin. Vajt. Nikolić. Ćapin. Birčić ostao na šutu za 3 i pogodio. Njegova druga trojka, 8. poen ukupno, 43-38. Mitrović. Balmazović pokušava i uspeva da vrati trojku. Prvi poen i Stefana Balmazovića. 43-41, prednost Radničkog. Ćapin. Vajt. Samo do prvog obruča, neoprezan Dašić, lopta do Ćapina, a sada i on greši. Ispravlja se Dašić, ali potom i Ćapin, 4-1. Sinovec ne može protiv Dujkovića, znatno višeg od sebe, ali iznudi ipak njegovu ličnu grešku. 5-58 do kraja treće četvrtine. Stefan Sinovec na liniji slobodnih bacanja. Treći poen za Sinoveca. A ono potom i četvrti. 45-41. Vođstvo Radničkog. Mitrović. Za trenutak Dašić. Tomašević. Dašić. Na njega motri Birčević, za 3 pokušava Dašić, nema koša, Nikolić je došao do lopte, Ćapin. Prekršaj Dašića, njegova treća lična greška. Drugi timski prekršaj Metalca u trećoj četvrtini, Ćapin. Sinovec spušta loptu do Birčevića, nova trojka Stefana Birčevića.
Treća po redu, ukupno 11 poena za vođstvo Radničkog. 48-41, ovo je najveća prednost koju ima jedan od rivala. Za dva poena pokušao je Tomašević, neprecizno, Sinovec najviše u skoku. Sada i kapiten Kragujevčana precizan. Prva trojka, sedmi poen, ukupno 51-41. Na tačno 5 minuta pre kraja treće četvrtine, Radnički je došao do najveće prednosti, plus 10, 51-41. Napad Metalca, Mitrović. Dašić. Živanović, Mitrović, 4 sekunde do kraja napada, kratko će to biti, ipak lopta za Metalac, ali samo jedna sekunda za realizaciju akcije. Dašić, uzvuk sirene, isteklo je vreme za napad, ništa od ovog pogotka Balmazovića. Lopta za Kragujevčane. Ćapin. Nikolić, Sinovec, Vajt, problemi sa loptom, Sinovec, 6 sekundi do isteka napada, ponovo ide Sinovec na realizaciju, asistencija ka Nikoliću, teška pozicija, ali poentira Nikolić, 12. poen, uno je Sinovec živost u igru Radničkog u drugom poluvremenu, 53-41, 4 minute do kraja treće četvrtine, Živanović, koliko je samo Teriko Vajt nadvisio sada Dujkovića. Ćapin. Nikolić. Birčević za tri. Nastavlja svoju seriju. Birčević 14. poen. 54-41. 3.33 do kraja treće četvrtine. Mitrović. Prekršaj. Vidimo ko će morati da podigne ruku, Nikolić, njegova treća lična greška. Ovacija sada za Terika Vajta. Zbog tog spektakularnog skoka u prethodnoj akciji valjanskog tima. Balmazović, Dašić. Nema trojke, Nikolić dolazi do lopte. I pritom prekršaj Dujkovića. 3 minuta i 16 sekundi do kraja treće deonice. Druga lična greška za Dujkovića, treća igrača Metalca u ovoj četvrtini. Ćapin. Nikolić. Ništa od novih poena za Radnički. 56-41, nešto manje od 3 minuta do kraja treće deonice. Dašić, Balmazović. Pogodio je za 3, Stefan Balmazović. Njegova druga trojka, 6 poena ukupno. 56-44.
Vajt sada ulazi organizatora napada. Kakva greška. Ali lopta ipak za Kragujevčane i 15 sekundi za nastavak akcije. Čapin. Nikolić. Efektno, 14. poen. 58-44, 2 minuta i 20 sekundi do kraja treće četvrtine. Mitrović sada ide sam. Potvrđuje ove poene Dujković. 58-46. U idućem Mijatović u petorku Radničkog. Ćapin, Birčević, Vajt, Sinovec. Promašaj Sinoveca, Dujković, sada već Mitrović. Prekršaj Vajta. Druga lična greška za Amerikanca u dresu Radničkog. Evo te izmene, dakle, Mijatović umesto aplauzima ispraćenog Uroša Nikolića. 14 poena postigao je Nikolić, koliko i Birčević. 18 poena na drugoj strani, Dašić. To su najefikasniji strelci za sada. Mitrović u nastavku napada za Metalac. Dujković. Uprkos blokadi Mijatovića, njegov četvrti poen, 58-48, Ćapin, Mijatović, nema trojke, do opte je došao Dašić, Mitrović, minuti 12 sekundi do kraja treće četvrtine, Balmazović, prekršaj Ćapina. Prva lična greška za playmakera Kragujevčana. Četvrti timski faul Kragujevčana sada. Lopta sa strane i 14 sekundi za napad Metalca. Mitrović. Balmazović. Prekratko. Boris Dujković. I lopta za Radnički voljom strelice, takozvana mrtva lopta. Još 50 sekundi igre u ovom periodu. 58-48. Ima Radnički i plus 15. Rezultatski gledano, najbolji period igre Radničkog zabažen upravo u ovoj trećoj četvrtini. Ćapin. Mijatović. Vajt. Mijatović. Vajt. Brži znatno od Dujkovića. Osmi poen Vajta. Prvi u drugom poluvremenu. 60-48. Još 25 sekundi igre. Mitrović. Dujković. Mitrović. Balmazović. Pušta tu loptu za Dašića. Zaustavlja ga Mijatović i lopta ipak za Metalac. 12 sekundi pre kraja, 7 sekundi za akciju gostiju. Ako ostaće vremena i za napad Radničkog. Dašić, prekršaj Birčevića. Možda malo i bespotrebno, četvrti prekršaj Stefana Birčevića. Reaguje trener Nikolić, u igriće Borisov. Upravo umesto Birčevića, već se neko 14 poena Birčevića, 4 trojke. Jedanaest sekundi pre kraja, dva slobodna bacanja za najefikasnijeg aktera meča, Vladimira Dašića. 18 poena je postigao. Ovo je i 19. Dosta slabo Metalac izvodi bacanja na ovoj utakmici, 50%.
problemi sada i sa loptom, koja pripada igračima Radničkog 4 sekunde pre kraja treće četvrtine. 60-49. Vajt. Sinovec. Izlazi lopta iz obruča. Dakle, u poslednjih 10 minuta učinje se sa vojstvom Radničkog 60-49. Krenula je poslednja četvrtina napadom Metalca. Živanović. Balmazović. Ponovo Živanović, Dašić. Ali zaustavlja tu akciju gostiju Stefan Sinovec. Igrač koji je uneo živost i preokret, rekao bih, u rezultatska kretanja u ovom mekšu svojim ulaskom igru u drugom poluvremenu, tačno zbog četka drugog poluvremena. Mijatović, još jedan pokušaj za tri, neckala se lopta, nije prošla kroz obruč. Napad Metalca, Dašić. Balmazović, Dašić. Ponovo Balmazović, Živanović. Prekršaj u napadu. Situacija koja je Veren zabrinula sve u Radničkom zbog nedavne povrede Ćapina upravo u predelu kolena koji je zadobio posle ovako jednog sličnog starta na utakmici sa Partizanom. Dujkovićeva treća lična greška. Sinovec, Mijatović, Ćapin. Vraća loptu za Mijatovića, novi pokušaj Mijatovića, ovoga puta je pogodio. Upisao prve poene, 63-49. Nikolić, odnosno bio to Živanović, sada je šutirao Tomašević. Ostaje plus 14 za Kragujevčane. Ćapin. Ponovo Mijatović. Sada se odlučio ipak na šut. Borisov, Ćapin. I ima dosta vremena, 10 sekundi još za napad. Povratan za Mijatovića, sada još jedan pokušaj. Potom je Sinović želeo da dođe do lopte, ona je u posledu Dašića sada. Dujković. Tu je Ćapin da zasmeti, da oduzme loptu. Kontra na drugoj strani, Sinovec. Deveti poen za Sinoveca. Vratit će se u igru u petorku Metalca Slavko Vraneš. 65-49. Plus 16. Za Kragujevčane nešto manje od 8 minuta do kraja mekša. Tomašević. Dašić. Dujković blokiran od strane Sinoveca.
Ćapin, Sinovec. Teška pozicija za njega. Želeo je da vrati loptu nekom svojih saigrača, nije mu to pošlo za rukom. Evo promene u Metalcu, Vraneš umesto Dujkovića. 65-49, 7 minuta i 27 sekundi pre kraja susreta. Još jedna promena u Metalcu. Izigriće Živanović, umesto njega Mitrović. I dalje je Dašić sa 19 poena najefikasniji. 14 poena u radničnom postigli su Birčević i Nikolić, 9 Sinovec. Mitrović. Tomašević. Balmazović za 3. Treća trojka Balmazovića, 9 poena ukupno za sada, 65-52. White. Mijatović. Ćapin. Mijatović, Ćapin, 6 sekundi za napad. Igra u prekidu, lična greška. Prva po redu za Dragana Mitrovića. Drugi prekršaj Metalca u poslednjoj četvrtini. Mijatović. Ćapin. Prolazi Ćapin. Pogodak. Osmi poen i dodatno bacanje za Aleksandra Ćapina. Tek prva lična greška za Vraneša. I još jednom Ćapin, njegov deveti poen, 68-52. Drugi put Radnički na plus 16. 6.35 do kraja. Mitrović. Dašić, Mitrović. Za Vraneša, ne dolazi ni Vraneš do lopte. Ćapin. Vajt. Ćapin. Ostaje sada sam na šutu za 3. Zaslužio ovu trojku Aleksandar Ćapin. 12. poen. 71-52. Time out Metalac. Ubedljivih 19 poena prednosti u korist Radničkog. Nešto više od 6 minuta do kraja mekša. Teško je verovati da se u pitanju konačnog ishoda ovde nešto može drastičnije promeniti. Mitrović u napadu za Metalac. Još jednom ne dolazi ta lopta do Vraneša. Borisov odličan u odbrani. Ćapin. Aplauz gledalaca u jezeru, upućeni pre svega igračima u belim dresovima. Nagrađuje se njihova borbenost i požrtovanje u ovom meču. A Ćapin nastavlja svoju seriju. 14. poen, izjednačio se sa Nikolićem i Birčevićem. 73-52. Dašić. Balmazović. Igra u prekidu, ruku će morati da podigne kapiten Sinovec. Njegova prolična greška, promena u Metalcu, iz igre izašao Tomašević, umesto njega Živanović. Trinaest, tri, trenutni rezultat u ovoj poslednjoj četvrtini u korist Radničkom.
Dašić, novi promašaj, Vraneš dolazi do lopte. Nema njegovih poena, lična greška Ćapina. Dva slobodna bacanja za Vraneša. Četiri poena je postigao do sada, sva četiri u prvom poluvremenu. Neprecizan u prvom pokušaju, ostaje 73-52. Vođstvo Radničkog. Sada već precizniji, peti poen. 73-53. 5 minuta i 15 sekundi do kraja. Ćapin. Prekršen zaustavljen Aleksandar Ćapin. I to od strane Slavka Vraneša. Druga lična greška za centra Metalca. Ovo je prekršen kojim je iz bonusa izašao Metalac. Ovo će se vratiti starter na ovom meču, Miljenović, i to umesto Ćapina. Aplauz za Ćapina. 14 poena postigao je Ćapin. Od toga tri trojke. Ali pre nego što se igra nastavi, novi timeout. Pet minuta i tri sekunde do kraja utakmice, 73-53, vođstvo Radničkog. Lopta za Miljenovića, Sinovec, White. Sinovec za tri, sada jednostavno sve polazi za rukom, druga trojka Sinoveca, 12. poen, 76-53. Mitrović. Vraneš, pa ponovo Mitrović. Odlična odbrana Sinoveca sada na Dašiću. Živanović ne uspeo da vrati trojku. Dolazi Dašić do lopte. Ali potom ono nezgodno oskače i pripašće igračima Radničkog. Miljenović. 35 razlike je dobio Radnički meč na ovom parketu sa Metalcem u četvrtfinalu Kupa Radivoja Koraća. White. Greška u koracima, lopta za Metalac. Dimić je u igru. Umesto Terika Whitea, sada silni aplauz iza njega. Napad gostiju, Mitrović. Poentirao je Mitrović, njegov sedmi poen. 76-55. Miljenović. Mijatović, Sinovec. Miljenović. Kakva asistencija Miljenovića. Borisov. Osmi poen, možda i najlepši potez utakmice, asistencija mladog Nenada Miljenovića. 78-55. Dašić za tri. Pogodio sada i Dašić. 22. poen, njegova druga trojka.
Vratit će trener Nikolić i Jovića u igru, takođe startera na ovom meču. Miljenović, Dimić, Miljenović, Mijatović, zaustavio tu akciju Dašić, 10 sekundi će imati Radnički za nastavak napada. Izmena u Radničkom umesto Borisova, Dimić. Ozvijan su igri Jović umesto Borisova. 3 minuta i 6 sekundi sada do kraja meča. Miljenović. Neiskorišćen napad domaćih. Balmazović. Živanović. Bezidejni igrači Metalca u ovim trenucima. Živanović. Lopta za Radnički na kraju. Dva minuta i 37 sekundi još igre u sportskoj hali Jezero u meču devetog kola Agrožive košarkaške super lige. Pitanje pobednika rešeno, ostaje samo da se vidi taj konačan rezultat. 78-58 je u ovim trenucima. Dimić. Miljenović. Ponovo Dimić. Za tri pokušava sada i Miloš Dimić, neprecizno. Mitrović. Živanović. Mitrović. Dašić za tri još jednom, neprecizno. Vraneš. Sedmi poen. 78-60. Dva minuta do kraja. Miljenović. Jović. Miljenović. Mijatović. Nagazi liniju za tri i pogodio. Ipak je trojka. Šest poena Mijatovića. Je, ispravljen. No sad ovim serfom, kako sam rekao, prvo, dakle, dva poena. 80-60 u ovim trenucima prednost Radničkog. Minut 36 do kraja. Vraneš. Mitrović. Dašić. Nogom igrao Dašić. Lopta ipak za Metalac koji će imati još 4 sekunde za napad. Dašić preko Sinoveca. Ivicu Tavo je pogodio Dašić. Napad za domaće košarkaše. Miljenović. Jović. Ponovo Miljenović. Dimić, Jović, Mijatović. Sedmi poen, četiri uzastopno poena Mijatovića, 82-60. Mitrović. Poslednji minut je pokušao da teče. Mitrović igra u prekidu. Prekršaj Jovića. Na nepropisan način zaustavljen je Dašić. Njegova treća i treća lična greška Radničkog u ovoj donaci susreta. Vraneš. Mitrović. Balmazović ne pogađa svoju četvrtu trojku. Dimić. Sinovec. 14. poen. 84-60. 40 sekundi do kraja. Mitrović. Dašić. Pogodio je treću trojku. Dašić. 25. poen. 84-63. 25 sekundi još do kraja utakmice. Jović. Sinovec. Efektno podigao Balmazovića. Priznaju se poeni Jovića. To je njegov četvrti poen. I dodatno slobodno bacanje. Lična greška Dašića.
Ne pogađa Jović, 15 sekundi do kraja, 86-63. Dašić. Mitrović. Balmazović. U posljednjim trenucima pogodio je četvrti put, 86-75. Za konačnih radnički Metalac 86-66. U radničkom po 14 poena Sinovec, Čapin, Birčević i Nikolić. Na drugoj strani Dašić je sa 25 poena bio najefikasniji akter meča. Poštovani gledalci, bilo bi to sve što se tiče ovog snimka. Ponavljam još jednom na kraju, radnički Metalac 86-66. Hvala na pažnji, ostanite dalje u naš program. Prijetno!